Predstavnički dom Parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine usvojio je nacrt zakona o izmjenama zakona o pripadnosti javnih prihoda u Federaciji Bosne i Hercegovine. Zastupnik stranke Demokratske akcije u predstavničkom domu Parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine Salko Zildžić u februaru je pokrenuo inicijativu o izmjenama zakona o pripadnosti javnih prihoda u Federaciji Bosne i Hercegovine. Kako navodi Salko Zildžić, Tuzlanski kanton je svih ovih godina izgubio oko 300 miliona konvertibilnih maraka, što je velika nepravda prema Tuzlanskom kantonu i ostalim kantonima koji su stavljeni u neravnopravan položaj. Evo, kad je u pitanju inicijativa, to jest inicijativa naš 14 zastupnika da uputimo u parlamentarnu proceduru prijedlog zakona o izmjenama zakona o pripadnosti javnih prihoda koji smo mi uputili još u februaru mjesecu. Ona je juče ishodila time da smo imali taj prijedlog u skraćenom postupku na dnevnom redu u sjednici parlamenta. 14 zastupnika iz 5 različitih političkih stranaka je potpisalo i potpisnici su tog zakona. On je trebao biti u skraćenoj verziji, ali su prilikom glasanja o skraćenoj proceduri zastupnici ipak procijenili, to jest falno nam je 10 glasova za skraćenu proceduru, što bi kazalo da neki 20 zastupnika procijenilo da bi bilo dobro još neka 2 mjeseca da se da prilike za javnu raspravu. Izmjena zakona nije opširna i mi smo zbog toga i uputili parlamentarnu proceduru u skraćenoj proceduri. I u toku ovih 5-6 mjeseci mi smo čak i revidirali svoj prvi prijedlog koji je bio potpuno brisanje pondera 2, pa smo onda išli s prijedlogom da se ponder sa 2 smanji na 1,5, a da se u sljedećih 4 godine smanjuje za 0,1 do pondera 1. I to je sve juče bilo na dnevnom redu, ali kažem u formi nacrta, jer nisu svi zastupnici prihvatili ideju da to, kako su neki kazali, lomimo preko koljena. Pa naravno, nije to samo problem Tuzlanskog kantona, nije to problem samo evo ovih kantona koji su u ovom prethodnom periodu po našem mišljenju bili u neravnopravnom položaju. Vi uzmite da 202 miliona koliko je Tuzlanski kanton projicirao u ovoj godini za od indirektnih poreza kao prihod, nije dostatno za plate budžetskih korisnika na Tuzlanskom kantonu. Znači, njima za plate budžetskih korisnika treba preko 240 i nešto miliona. Što znači da iz drugih sredstava i iz drugih priliva budžeta moraju da nađu dodatan novac da bi isplatili budžetske korisnike i njihove osnovne plate. A gdje su određene prinadležnosti i nadležnosti kantona? Dok, na primjer, evo, ja moram uvijek, ljudi misle da mi imamo nešto protiv kantona, sve to nije tačno. Mi smo tu da pomognemo i da glasamo za sve ono što nas ubijede kolege iz kantona Sarajevo da je opravdano. Kanton Sarajevo ovoj godini prihoduje od indirektnih poreza 443 miliona, na 14.000 budžetskih korisnika će potrošiti nekih 402 miliona i ostaće im 40 miliona da troše u neke druge svrhe i druge nadležnosti kantona. I odmah tu vidimo da je jedna velika nelogičnost. Nije bitno ni koliko ste zaradili, mi ne možemo da isplatimo plate po tom osnovu, a vama ostaje evo za neke dodatne stvari, dodatne nadležnosti. I onda imamo s početka godine najavu kupovine helikoptera, posade, opreme, sve što bi otprilike koštalo nekih 40 miliona. I onda mi se naravno zapitamo, pa vi očigledno imate viška novca, a mi vam imamo problem u normalnom funkcioniranju. Dajte da vidimo, očigledno da nešto neštima, pa pogotovo kada je u pitanju raspodjela tih javnih prihoda. A da ne govorimo o drugoj podršci koja je cijela federacija dala time što je kanton Sarajevo i grad Sarajevo postavila kao glavni igrač, što su sve institucije u kantonu Sarajevo i u gradu Sarajevo. Znači, oni po osnovu zakona porezu na dohodak prometu prihoduju više od 114-115 miliona maraka, dok je, na primjer, Tuzlanski kanton tu sa nekih 30 miliona. Ukoliko bi išlo s ovim prijedlogom na 1,5, u prvoj godini bi kanton Sarajevo, ukoliko bi bio ovaj iznos koji se dijelio u ovoj kalendarskoj godini, nekih 68 miliona bi manje prihodovo po osnovu indirektnih poreza. Evo, recimo, 443 minus 68, a mi bi imali 202 plus 17 plus 15. I ostali kantoni, naravno, rasku do 68. Znači, nije to nešto aman zaman zbog čega bi kanton Sarajevo mogao ili trebao propast na rashodovni budžet od 960 miliona, a ovim drugim kantonom, pa evo i Tuzlanskom, to bi mnogo olakšalo funkcioniranje, na neki način bi osigurali isplatu plata
u toku kalendarske godine, da ne moramo razmišljati hoćemo li iz drugih sredstava morati dodatno priskrbljivati i možda bi mogli povećati malo socijalnu skrb, možda kulturu i sport iz tih sredstava, pomoć privredi i tako dalje.